Kad zavrtite zvrk, dajete mu kinetičku energiju koja se polako gubi zbog otpora zraka i trenja. Ali što ako biste mu mogli dati i drugi oblik energije kako bi se vrtio dulje? Ovaj video sponzorira Kiviko, više o njima kasnije. Prije nekoliko godina naišao sam na video koji je objavio Laser Saber, a on je napravio motor koji radi gotovo kao perpetuum mobile. Ovaj motor je imao rotirajući disk s magnetima na sebi i 12 zavojnica postavljenih oko ruba. I puhanjem kroz slamku mogao je zavrtjati kotač do određene brzine, a motor bi se naizgled vrtio zauvijek. I krenuo je. Zar to nije prekrasno? Naravno, ovo nije vječno gibanje, zato je gotovo u naslovu i na kraju se ipak zaustavi. Ali koristi zaista zanimljiv koncept koji želim sam isprobati i vidjeti može li se prilagoditi za pokretanje automobila. U motoru Laser Sabrea koristio je bakrenu žicu debljine 42 AVG-a, koja je nevjerojatno tanka, otprilike iste debljine kao ljudska vlas i gotovo iste boje kao moja. Ali ova bakrena žica je puno slabija od ljudske vlasi, jer je mogu prekinuti s vrlo malo sile. To će biti zabavno lemiti. Kako bih napravio zavojnice, napravio sam ovaj držač kalema da ga ne moram stalno okretati i spisao na trodimenzionalnom pisaču ove nosače zavojnica kako bih mogao namotavati zavojnice pomoću svoje bušilice, što mi je drago jer ih ne moram namatati ručno. Nakon što sam namotao još nekoliko zavojnica, morao sam ih zalemiti zajedno, što nije bilo lako. Ali nakon nekoliko frustrirajućih sati napravio sam ovaj prototipni motor za testiranje. Ovaj motor ima disk s pričušćenim magnetima i zavojnice postavljene u konfiguraciji aksijalnog toka, što u osnovi znači dvije sa svake strane rotora. I dok svaki magnet prolazi pored zavojnica, savršeno tempirani električni impuls uzrokuje da jedna zavojnica odbija magnet, a druga ga privlači. Sada ovaj električni impuls mora biti precizno tempiran, ili bi se motor mogao okretati unatrag ili se uopće ne bi okretao. A to tempiranje kontrolira mali komponent nazvan reed prekidač. Reed prekidač ima dva tanka metalna kontakta unutar staklene kapsule. A kada je magnet blizu prekidača, dvije ruke se privlače i spajaju, dopuštajući struji da teče kroz krug. I kao što možete zamisliti, položaj ovog reed prekidača je vrlo važan za to koliko dobro motor radi. Sada, u teoriji, ovaj motor bi također trebao raditi kao generator ako ručno zavrtim kotač. Dakle, ovdje sam spojio kondenzator na uvaz motora. Kao što možete vidjeti na mom voltmetru, kondenzator je potpuno ispražnjen. Dakle, ako ručno zavrti motor, on bi trebao djelovati kao generator i napuniti kondenzator. Ali obratite pažnju na to što se događa kada napon u kondenzatoru dosegne vrhunac. Počinje se prazniti, a to je zato što je napon u kondenzatoru sada veći od onoga što se generira u zavojnicama, pa kondenzator sada napaja motor. Dakle, ako zavrtim kotač na veliku brzinu, kondenzator se puni dok pohranjuje energiju. Zatim se automatski prebacuje iz generatora u motor i radi neprekidno nekoliko minuta. Sada bi se isti učinak mogao postići s teškim zamašnjakom i ležajima s niskim trenjem, ili čak samo dobro podešenim zvrkom. Ali ono što oni ne mogu je usporiti do potpunog zaustavljanja i automatski se ponovno zavrtjeti do pune brzine nakon što ih se pusti. Dakle, razmišljam o dizajniranju vozila u stilu tricikla, koje se može pokretati ovim motorom. Kako bih vidio može li prijeći veću udaljenost od automobila koji se slobodno kotrlja nakon što ga se pogura po površini. Budući da želim da ovaj automobil bude što jednostavniji i učinkovitiji, koristit ću motor kao sam prednji kotač. Dakle, oko prednje osovine bit će postavljen određeni broj zavojnica, a zatim mogu postaviti magnete na kotač koji će, nadam se, pokretati vozilo. A budući da je motor glavni kotač koji pokreće automobil, isprintao sam ga na svom pisaču Prusa XL. Zahvaljujući mogućnosti izmjene alata, mogao sam koristiti čvrsti PLA za glavčinu kotača i fleksibilni TPU materijal za gumu, što bi mu trebalo dati prijanjanje baš kao kod pravog automobila. Tako sam proveo otprilike jedan dan, namotavajući i lemeći sve ove zavojnice. Ima ih 6 s ove strane kotača. Zapravo, još nisam stavio zavojnice na drugu stranu kotača. A razlog za to je što mislim da ovaj automobil neće raditi. Ako ovo zavrtim, da napunim kondenzator i onda ga zaustavim, radi kao testni motor, ali ni približno tom brzinom i također nema dovoljno momenta. Čak i s ovim kotačima straga nema šanse da će se sam pokretati. Čak i kad spojim svoj laboratorijski izvor napajanja tako da ga napajam vanjskim izvorom, jedva se pomakne kad stavim dovoljno napona, ali nema ni približno dovoljno momenta da zapravo pokrene auto. Dakle, razmišljam o redizajnu auta s prijenosnim omjerom,
tako da će trebati manje zavojnica, a nadam se da će pritom proizvoditi više momenta na kotaču. Ova druga verzija auta također je dizajnirana kao tricikl i napravljena je u OnShape-u, što je CAD program temeljen na oblaku koji radi u vašem pregledniku, a možete ga isprobati danas klikom na poveznicu u opisu ispod. Također, s ukupno 8 zavojnica umjesto 12, ovaj novi auto će biti lakši i trebat će manje vremena za lemljenje. Zatim, kako bi se dobio potreban okretni moment na prednjem kotaču, koristi se prijenosni omjer 5:1, a s reed prekidačem postavljenim na ispravno mjesto i kondenzatorom straga, auto je gotov. Ali radi li to? Guranjem automobila prema naprijed kondenzator se puni, a zatim se sustav prebacuje iz generatora u motor i pokreće automobil dalje. Mogu čak napuniti kondenzator tako da ga nekoliko puta poguram prema naprijed, zatim ga stavim na podlogu i lagano gurnem kako bih aktivirao reed prekidač. Gotovo kao električni autić na navijanje. Iskreno, prilično sam iznenađen koliko dobro ovaj autić radi. S ovim vrlo osnovnim motorom i vrlo malim kondenzatorom straga, samo okretanjem kotača nekoliko puta možemo napuniti kondenzator. A ako mu damo mali potisak samo da uključimo reed prekidač s magnetom, on vrlo lako pokreće autić. I što je također zanimljivo, prilično dobro radi i kao generator. Na primjer, ako ga poguram duž ove dionice da napunim kondenzator, stavim ga na početak udaljenosti i pokrenem ga, putuje prilično sporo, ali također pređe dobar dio udaljenosti preko koje sam ga gurao. Naravno ne cijelu udaljenost jer nije 100% učinkovito, ali prilično je dobro. Ali prije nego što ugradite jednu od ovih kombinacija generatora i motora u svoj automobil, želim vam reći nešto o sponzoru ovog videa, Kiviko. Mnogi projekti koje izrađujem pomažu mi istraživati i učiti nove pojmove, ali nisu uvijek najlakši za ponoviti. Srećom, Kiviko može pomoći sa svojim praktičnim projektima koje osmišljavaju stručnjaci, a testiraju djeca. Ove kutije mogu vam biti dostavljene na vrata svaki mjesec i nude kreativno i zabavno iskustvo za sve uzraste, kroz svojih 9 različitih linija. Iskreno, volio bih da sam imao ove Kiviko kutije dok sam odrastao i siguran sam da bi se mnogi od vas koji prate moje projekte složili. Mogućnost izrade projekta od početka do kraja, bez potrebe za odlaskom u trgovinu alatom ili korištenjem posebnih alata, zaista je lijepo iskustvo. Da ne spominjem da su priložene upute za izradu vrlo jednostavne za praćenje, a priloženi časopis prepun je zanimljivih informacija. Dakle, ako ste poput mene i želite nabaviti neke Kiviko kutije, možete ostvariti 50% popusta na prvi mjesec koristeći kod Tom Stanton ili odlaskom na kiviko.com/Tom Stanton. Poveznica će biti dolje u opisu. Dakle, ako ovaj automobil može pohraniti vlastitu energiju kako bi se sam pokretao, kako se uspoređuje s automobilom bez generatora? Ovaj automobil je identičan po težini i zadržao sam magnetski dio motora jer će djelovati kao zamašnjak i utjecati na rezultate. Dakle, jedina razlika su zavojnice i kondenzator. U redu, nemam pojma kako će se ovi automobili usporediti, ali fizika sugerira da, ako ih poguramo do iste brzine, trebali bi prijeći istu udaljenost. Pa hajdemo vidjeti. Automobil koji se slobodno kotrlja ima dobru prednost. Automobil s generatorom ide puno sporije. Automobil koji se slobodno kotrlja se zaustavlja, a automobil s generatorom ide dalje. To baš i nema smisla. Mislim da moramo ponoviti test. Provjeri je li kondenzator potpuno ispražnjen. Da, taj motor uopće ne radi. Poredaj ih. Automobil koji se slobodno kotrlja ponovno preuzima vodstvo. Automobil s generatorom je daleko iza. I automobil s generatorom pobjeđuje. Dakle, automobil s generatorom mora negdje prikupljati energiju koja nije očita iz ovog testa. Ali što će se dogoditi ako oba automobila pošaljemo niz rampu? Ovo daje oba automobila identične količine početne potencijalne energije. I jasno je da automobil s motorom putuje niz padinu znatno sporije. Dakle, neposredno prije puštanja oba automobila imaju istu gravitacijsku potencijalnu energiju. Ali dok se spuštaju niz padinu, automobil koji se slobodno kotrlja pretvara više svoje potencijalne energije u kinetičku energiju, dok automobil s generatorom dio te energije pretvara u električnu energiju i pohranjuje je u kondenzator. Lako je zaboraviti da se pri proizvodnji električne energije na generator primjenjuje otporno opterećenje. Kao i s mojim generatorom na ručni pogon, ako ga okrećem bez punjenja bilo čega, postoji vrlo mali otpor,
Ali čim da upotrijebim za punjenje kondenzatora ili baterije, odjednom ga je puno teže okretati, zbog čega auto sporije ide niz rampu, jer postoji otporno opterećenje dok se kondenzator puni. Sada se ta pohranjena energija u kondenzatoru na kraju ponovno pretvara u kinetičku energiju, jer kondenzator tada pokreće motor. Ali zato što sustav nije 100% učinkovit, ukupna pređena udaljenost je manja. Dakle, ako test na rampi pokazuje da dodavanje nekoliko zavojnica, magneta i kondenzatora ne daje prednost u odnosu na automobil koji se slobodno kotrlja, zašto test guranja pokazuje suprotno? Glavna razlika između ovih testova je sila koja se primjenjuje na svaki automobil. U testu na rampi na svaki automobil djeluje stalna sila zbog gravitacije. Međutim, kod testa guranja automobil s generatorom zahtijeva veću silu da bi postigao istu brzinu i to bi bilo kao da ponovno radimo test na rampi. Ali automobil s generatorom ide niz strmiji nagib. Tako oba automobila napuštaju rampu s istom kinetičkom energijom, što jasno pokazuje zašto automobil s generatorom putuje dalje. Ali postoji način da automobil koji se slobodno kotrlja pobjedi u testu guranja. Ako primijenimo silu na automobil na određenoj udaljenosti, to se u fizici naziva obavljanje rada i izračunava se množenjem sile s udaljenošću. Dakle, ako se oba automobila guraju do iste brzine, automobil s generatorom ne zahtijeva samo više rada zbog veće sile, već može i pohraniti taj rad u kondenzator, dok automobil koji se slobodno kotrlja može koristiti samo svoju konačnu kinetičku energiju. Stoga, ako oba automobila ubrzamo do brzine na najkraćoj mogućoj udaljenosti, obavi se vrlo malo rada i automobil s generatorom ne može dovoljno napuniti kondenzator da bi pobijedio u utrci. Ali imam ideju s kojom se automobil koji se slobodno kotrlja nikada neće moći natjecati. Ovo je Peltierova pločica koja se često koristi u prijenosnim hladnjacima, jer kada se priključi struja, jedna strana se zagrijava, a druga hladi. Ali ovo također radi i obrnuto, pa ako zagrijemo jednu stranu i drugu rashladimo hladnjakom, proizvodi električnu energiju. Sada je moj prijatelj i kolega YouTuber Sam Barker imao ideju napraviti automobil koji pokreću ove Peltierove pločice i izradio je prototip kako bi to testirao. Međutim, pločice proizvode tako malo snage da mnogi serijski motori ne mogu raditi na njima. Dakle, bez priključenog opterećenja, Peltierova pločica proizvodi oko 1 do 1,4 volta. Sada postaje malo prevruće za moje prste. Imam ovdje otpornik kako bismo mogli priključiti opterećenje na pločicu. Sada je to malo lakše držati, ali dobivamo samo oko 0,32 volta, što je prema mojim izračunima oko 0,065 vata, odnosno oko 65 milivata. Međutim, ako su moji izračuni točni, ovaj automobil s generatorom trebao bi moći raditi s otprilike 20 milivata. Pa hajdemo vidjeti možemo li pokrenuti ovaj automobil sa svijećom. Zato sam izgradio potpuno novi automobil, jer zavojnice moraju biti posebno namotane za nisku ulaznu napon. I dizajnirao sam ovu platformu na stražnjem dijelu šasije za držanje svijeće. A Peltierova pločica može stajati na žičanom nosaču kako bi se, nadam se, spriječilo topljenje trodimenzionalno ispisanih dijelova. Dakle, sa zapaljenom svijećem spreman je za vožnju. Ili možda ne. Dodajmo malo leda da malo ohladimo hladnjak i nadam se dobijemo više snage. Tehnički ovo radi, ali je izuzetno sporo. Zato sam nabavio nekoliko dodatnih fitilja za svijeće kako bih napravio posebnu svijeću s 3 fitilja za više topline i koristio svoj pištolj za vrući zrak da vosak počne teći. Dakle, uz malo sreće, s 3 puta više topline i malo leda na krovu, trebali bismo imati dovoljno snage. Ovaj video je počeo kao projekt automobila s učinkovitim generatorom i motorom koji može povratiti energiju poput regenerativnog kočenja u modernim električnim automobilima. I sad se sve vratilo na početak. Nekakva električna, hibridna stvar na pogon izgaranjem i ledom. U svakom slučaju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i vidimo se u sljedećem. Hvala na gledanju.